Grejna sezona za nama koja je imala 16 grejnih dana više od prethodne i nižu prosečnu temperaturu protekla je izuzetno dobro, kaže direktor gradske toplane Zoran Stojanović. Gubici na mreži su smanjeni i istog su postotka kao u Beogradu i Novom Sadu, kaže Stojanović. Gubici su nam na mreži, znači zbog dobrog, brze intervencije manje nego što su bili u prethodnoj grejnoj sezoni. I još više u odnosu na onu dve godine unazad. Znači, smanjili smo gubitke na mreži. Ovim intervencijama kojima planiramo kroz KFE4 i eventualno u perspektivi KFE5 u narednoj, znači, ciklusu, mi smo očekujemo da gubici ti se svedu, sada su trenutno, znači, 10%, mi računamo da ih svedemo možda na 6-7%, što bi bio izuzetno dobar rezultat i blizu rezultata u toplanama Evrope, koje se kreću, znači, gde se gubici kreću do 4%. Stepen naplate od 60-80% ne menja se već neko vreme unazad sa akcijama preko objedinjene naplate kada se dostigne 90%, ali otpisane kamate budu gotovo jednake onome što se preko reprograma i naplati, kaže direktor. Korisnici duguju negde, znači i pravna lica i fizička lica, oko 1.250.000.000. A od toga je grad Niš za svoje korisnike, one budžetske korisnike i za socijalu, za one energetski ugrožene kupce, duguje oko 100 miliona, 90 do 100 miliona. Tokom leta ekipe toplane intervenisaće samo gde su primećena curenja. Kontrolisaće se distributivni sistem, šahte i podstanice, već je počeo remont tri kotla manjeg kapaciteta.